أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل قضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. Vrijednost noćnog namaza u Ramazanu. Klanjanje noćnog namaza propisano je Kur'anom i Sunnetom. Tako uzvišeni Allah, opisujući one koji ustaju noću da klanjaju namaz, kaže: I oni koji svoje noći provode pred svojim gospodarom na seđdi i kijamu. Njihovi se bokovi postelja lišavaju i oni dozivaju svog gospodara iz straha i nade. I od onoga čime ih mi opskrbljujemo, oni udjeljuju. Stoga, nijedna duša ne zna kakve iskrivene radosti čekaju zbog onoga što rade. Kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio upitan o najboljem namazu, nakon obaveznih namaza odgovorio je da je to namaz u dubokoj noći. Noćni namaz u mjesecu Ramazanu jeste teravih namaz. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem preporučio nam je klanjanje noćnog namaza u mjesecu Ramazanu. Ajša, supruga Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, o tome kazuje: Vjerovjesnik alejhi selam klanjao je jednu večer u mesdžidu. Iza njime su klanjali neki ljudi. Nakon toga klanjao je sljedeću večer i broj ljudi se povećao. Zatim su se i treću ili četvrtu večer ljudi okupili. Ali Allahov poslanik nije izašao da klanja. Ujutro, kada se probudio, je rekao: Vidio sam da ste se i sinoć okupili, pa me nije spriječilo da izađem pred vas, ništa drugo osim bojazan da vam se ovaj namaz neće propisati kao obavezan. Teravih namaz treba klanjati čvrsto, vjerujući u uzvišenog Allaha i ono što je On obećao svojim robovima, koji mjesec Ramazan provedu u ibadetu, očekujući obećanu nagradu samo od njega svevišnjeg. U toku klanjanja teravih namaza strogo vodi računa o tome da od sebe otkloni želju da te drugi vide i primijete u džami. Dakle, pripazi se pretvaranja i uljepšavanje namaza radi drugih. Budeš li teravih namaz klanjao iskreno, radi Allaha i očekivao nagradu samo od njega uzvišenog, ako Allah da, dobit ćeš ono što vjerovjesnik alejhisselam spominje u hadisu. Ko provede Ramazan klanjajući namaz, vjerujući i nadajući se nagradi, bit će mu oprošteni prethodni grijesi. Teravih namaz nema određeni broj rekjata kojeg se vjernik mora strogo pridržavati. Dakle, vjernik koji dođe u džamiju na teravih namaz, klanjaće onoliko rekjata koliko klanja imam i neće napuštati džamiju prije imama. Ukoliko bude klanjao teravih namaz onoliko rekjata koliko klanja imam, te večeri upisat će mu se nagrada koju spominje vjerovjesniku, sallallahu alaihi wa sallam. Ko klanja sa imamom sve dok ne završi, upisuje mu se kao da je klanjao cijelu noć. Ukoliko imam klanja 11 rekjata ili 13 rekjata i uči duže na rekjatima, onda vjernik treba slijediti tog imama i ne napuštati teravih namaz, sve dok ga imam ne privede kraju.
Aisha radijallahu anha upitana je o namazu Allahovog poslanika u Ramazanu, pa je odgovorila: u Ramazanu, a i izvan Ramazana, nije klanjao više od 11 rekjata. Od Ibn Abasa radijallahu anhu prenosi se da je rekao: vjerovjesnikov sallallahu alaihi wasallam noćni namaz sastajao se od 13 rekjata. Najbolje bi bilo kada bi imam klanjao teravih namaz 2 po 2 rekjata, predajući selam nakon svaka 2 rekjata i završavajući treći jednim rekjatom vitr namaza, kako ne bi otežao klanjačima. Od Ajše radijallahu anha prenosi se da je rekla: vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam između jacije namaza i sabah namaza klanjao bi 11 rekjata. Predavao bi selam nakon svaka 2 rekjata i klanjao bi 1 rekjat vitr namaza. Allahov poslanik rekao je za noćni namaz: noćni namaz klanja se 2 po 2 rekjata, pa kada se neko od vas poboji da će nastupiti zora, neka klanja 1 rekjat, što će mu biti vitr i čime će neparnim učiniti broj rekjata koje je klanjao. Ukoliko klanjač iz određenih razloga izostavi teravih namaz u džamiji i klanja kod kuće sam, u tom slučaju može klanjati i vitr namaz od 5, 7 ili 9 rekjata, s tim da će sve rekjate klanjati uzastopno bez sjedenja. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao: najbolji namaz jeste onaj na kojem se najduže uči. En-Nu'man ibn Bešir radijallahu anhu prenosi da je rekao: čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam da je rekao: zaista je halal jasan i zaista je haram jasan, a između njih su sumnjive stvari koje ne poznaju mnogi ljudi. Pa ko se bude čuvao sumnjivih stvari, sačuvat će svoju vjeru i čast. A ko bude činio sumnjive stvari, počinit će haram. Baš kao pastir koji čuva svoje stado oko zabranjenog posjeda, bojeći se da stado ne uđe u njega. Zaista svaki vladar ima svoj zabranjeni prostor. Zaista Allahovi zabranjeni posjedi su njegove zabrane. Doista u tijelu ima jedan organ, ako je on zdrav, cijelo tijelo je zdravo. A kada ono boli, cijelo tijelo oboli. Zaista je to srce. Stvari se ne mogu ni kvariti za jednu noć, ni popravljati za jednu noć. U toj, pod znacima navoda, najluđoj ili nekoj sličnoj noći, ljudi samo pokažu ono što jesu. Muftija Muamer Zukorlić. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. As-salatu was-salamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman wa fahman wa alhiqna bis-salihin thumma amma ba'd. Braćo i sestre, vjernici i vjernice, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila bi velika šteta i bilo bi krajnje nezahvalno od nas da u dva predavanja obradimo jednog od najboljih poslanika, Ibrahima alejselam. Te sam stoga odlučio noćas spomenuti najbitnije pouke i poruke iz prijašnja dva predavanja i tako skinuti kajmak sa tih kazivanja. Pa ćemo spomenuti desetinu pouka i poruka iz kazivanja o Ibrahimu alejselam i njegovim sinovima Ismailu i Ishaku. Na prvom mjestu kažemo da je Ibrahim alejselam bio jedan od 5 najodabranijih poslanika, ulul azm, poslanika odluke. A to su bili Nuh alejselam, Ibrahim, Musa, Isa i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Druga stvar,
Čuli smo da je prozvan Allahovim prijateljem, jer je izvršavao dužnosti i obaveze kojima ga je Allah obavezao. Prozvan je ocem teuhida ili monoteizma, zato što je u nekoliko zemalja oživio teuhid, oživio monoteizam i oživio robovanje samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Također je prozvan ocem svih poslanika, potonjih, zato što od njegova dva sina, Ishaqa i Ismaila, potiču svi vjerovjesnici i poslanici, alihimu salam. Također nazvan Ebu Dhifan, ili otac gostiju. Zašto? Zato što nikada nije jeo, a da nije pozvao nekoga sa sobom, pa ako nije imao nikoga, tražio bi ga po ulici kako bi ručao i jeo sa nekim, radi bereketa. Treća stvar koju želim spomenuti jeste da je Ibrahim a.s. bio sedmi poslanik po redu, ali je bio drugi po veličini i po vrijednosti nakon Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Muhammed sallallahu alaihi wa sallam bio je prozvan Allahovim miljenikom, što je veći stepen od Ibrahima alaihi wa sallam, koji je prozvan Allahovim prijateljem. I zato je Allahov miljenik na većem stepenu od prijatelja. Jer prijatelji nam mogu biti mnogi, ali miljenici od tih prijatelja ne. I zato je Allah subhanahu wa ta'ala odabrao Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam za miljenika kao jednog od najboljih i najlepših stvorenja. Sljedeća stvar jeste da je Ibrahim alaihi sallam bio mladić. U tek nekim 16. 17. godinama. Međutim, i tekako je ozbiljno shvatio svoju misiju dave i misionarstva. Poziva u Allahovu vjeru. Tako što je počeo pozivati prije svega svoga oca, Azera, a nakon toga one koji su mu bili bliski i na kraju čitav svoj narod. I tekako pazivši na princip prioriteta i prednosti. Sljedeća stvar jeste, što smo zaključili iz prijašnjih kazivanja, jeste da je prema svome ocu bio i tekako pažljiv i blag. Iako mu je otac bio nevjernik. Jer to ne isključuje našu blagost i samilost prema drugim stvorenjima, pogotovo prema roditeljima. Pa imamo danas ljude koji kažu moj babo ovakav, moja majka takva. Opravdavajući sebe i svoje griješenje prema roditeljima, svoju nepokornost. Pa Ibrahim alejhi selam bio izuzetno blag i samilostan prema svome ocu. Pa je nakon toga to svoje dobročinstvo dočekao od svoga sina Ismaila. Pa smo rekli da ga je Ismail alejhi selam dozivao ja ebeti, o oče moj, o babice. Baš kao što je Ibrahim alejhi selam dozivao svoga oca Azera. Ibrahim alejhi selam je imao potpunu vjeru i povjerenje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Istinskim osloncem se oslanjao na njega. Naravno, svemu tome je prethodio veliki ibadet Ibrahim alejhi selam u osami. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ta'arraf ila Allahi fi raha, ya'rifuka fi shiddah." Znaj za Allaha kad ti je lahko, Allah će za tebe znati kada ti bude teško. Kao što je znao za Ibrahima alejhi selam kada ga je njegov narod bacio u vatru. I kada je znao za Ibrahima alejhi selam kada je trebao zaklati svoga sina Ismaila alejhi selam. Pa se odjednom priroda stvari promijenila. Pa više nije vatra bila užarena i rasplamsava, već hladna i spasonosna. I nož nije bio nožem kojim je trebao zaklati Ismaila alejhi selam, nije imao tu funkciju, već se priroda stvari promijenila.
Zašto? Zato što je sve moguće sa sve mogućim. Ali moramo znati da smo obavezni biti u ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala kada smo u rahatluku, kada smo u miru, u ljepoti, u beričetu, da bi Allah znao za nas kada nam bude teško. Sljedeća stvar jeste da je Ibrahim a.s. rekao upravo za vatru i za period koji je proveo u vatri, bilježi se tamo da je proveo neka 3 dana, da mu je to bio najlepši period u njegovom životu. Pazite, u vatri. Nigde nikoga. Najlepši period u njegovom životu. Zašto? Zato što, braćo moja draga, vjernik, pravi vjernik, svoj iman nosi u svome srcu, u sebi. I ne dozvoljava nikako da ambijent utiče na njega, pogotovo ljudi. I dok sam studirao u Saudijskoj Arabiji, u Kasimu, bio je sa nama jedan od profesora iz naše domovine Bosne. I otišao, vratio se u Bosnu. Nedugo zatim došao nam je ponovo u posjetu. Pa sam ga pozvao na večeru. I upitao ga: tako ti Allaha, jel ti žao Kasima što si ostavio? Bio si ovdje poznat, naučio si arapski jezik. Do te mjere da si naučio njihov kasimski ulični jezik. Bio si ugledan i cijenjen, pogotovo kod šejhova. Niko od nas neće dostići taj tvoj stepen. Jel ti žao Kasima i Saudijske Arabije? Kaže, nije, tako mi Allah. Dok sam bio u Kasimu, bilo mi izvanredno, prelijepo. I sada kada sam se vratio u Bosnu, također mi je prelijepo. Kaže, ja svoj iman, svoje osjećanja i svoje lijepo raspoloženje nosim sa sobom. Baš kao što je Ibrahim a.s. šta? Bilo mu je prelijepo u vatri. Pazite, nije trgovao, nije putovao, nije hidžru činio, već je bio slobodan i rezervisan samo za Allaha i ibadet prema Allahu. I zato mu je bilo prelijepo. Ibrahim a.s. je bio ženjen sa 2 žene. Iz čega zaključujemo da je u prijašnjim vjerozakonima i šerijatima bilo propisano višeženstvo ili poligamija. Kao što je propisano i u našem šerijetu, i tako će ostati do sudnjega dana. Jer ovaj naš šerijet, vjerozakon, jeste vjerozakon do sudnjega dana. Nema promjena, nema izmjena, dodavanja niti oduzimanja. Ostaće onakav kako je propisan i kako je određen od doba poslanika sallallahu alejhi ve sellem do sudnjega dana. Dalje, Ibrahimova žena Sara je bila najlepša žena, kako nam to poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, nakon Ademove žene, naše majke Have radijallahu anha. Sljedeća stvar koju želim spomenuti jeste da je Ibrahimova druga žena Hadžara rodila Ismaila alejhi selam. A nakon nekog vremena, u poznim godinama, nekim 90. godinama, i Sara radijallahu anha rodila mu drugog sina Ishaka, pa je otuda preporučljivo i pohvalno da čovjek, odnosno roditelji, daju ova imena svojoj djeci. Poput Ibrahima, Ismaila, Ishaka, Sare i Hadžere. I na nama je da se vratimo tim izvornim lijepim muslimanskim imenima. Da se prođemo raznih serija, sapunica, turski, španski ili ne znam ti koji već, i raznih filmova. Već da se vratimo izvornim i pravim muslimanskim imenima. Dalje, još jedna od pouka i poruka jeste važnost ibadeta žene i njena poslušnost mužu. I međusobno i obostrano pomaganje supružnika u braku. Pa smo vidjeli i čuli kako je Sara iz ljubavi, poštovanja i samilosti prema svome mužu Ibrahimu a.s. kada je vidjela da on čezne za potomstvom, podarila mu i poklonila svoju robinju Hadžeru, koja mu je kasnije rodila jednog od najodabranijih poslanika Ismaila a.s. I vidimo na drugom primjeru druge njegove žene, Sare,
radijallahu anha, da je, ne nego upravo Hadžare, koja je bila rodila tek malog Ismaila, alejhi selam, da je iz poslušnosti i pokornosti svome mužu prihvatila to da je ostavi u Mekki, u dolini Mekke, gdje ništa ne rađa i ne niče. Samo ga je upitala, je li ti to Allah naredio? Kaže, jeste. E onda nećemo biti zapostavljeni. Potpuna poslušnost i pokornost, prije svega Allahu subhanahu wa ta'ala, a nakon toga i svome mužu. Ibrahim i Ismail, alejhima selam, su sagradili Kjabu na temeljima stare Kjabe, koju je još Ademov sin, Šit, alejhisselam, sagradio. Pa se ona, nakon poplave Nuha, alejhisselam, potopa Nuhovog naroda, izbrisala, isklonila sa zemlje. Ali su ostali temelji duboko unutra, tako da su Ibrahim, alejhisselam, i Ismaila, alejhisselam, sagradili Kjabu na starim temeljima Šitove građevine. Sljedeća stvar koju želim spomenuti jeste da je san svih poslanika vahij, objava. I da ono što vide u snu, da je to u stvari objava kojom im se naređuje nešto ili im se zabranjuje. Dok je naš san, san vjernika muslimana, 46. dio poslanstva. I sasvim je moguće da ono što vidimo u snu bude tačno. Ispostavi se da će se desiti. Međutim, to je samo 46. dio toga sna. Veoma, veoma mali dio. Mnogi propisi i obredi za vrijeme Ibrahima, alejhisselam, su se i danas u našem šerijatu primenjuju. Poput, recimo, obilaska Kjabe i Hadža, poput kruženja oko Kjabe, tavafa, dalje klanjanja iza mekamu Ibrahim, mjesta gdje je stajao Ibrahim, alejhisselam, dok je gradio Kjabu, dva rekjata suneta, zatim sa'i, trčanje ili brzo hodanje od Safe do Merve, što je radila Hadžara radijallahu anha. Zatim klanje kurbana i mnogi drugi obredi koje je Allah obavezao Ibrahima i njegov narod i dan danas se primenjuju u našem šerijatu i primjenjivaće se do sudnjega dana. Sljedeća stvar koju smo spomenuli u prethodnim kazivanjima jeste da su se meleki pretvarali u lik ljudi. A pa ako se sjećate, spomenuli smo da su tri meleka došli Ibrahimu alejhisselam u liku ljudi. To je bio Džibril alejhisselam, Mikail i melek smrti. Pa su mu donijeli dvije vijesti. Jednu dobru, da će mu njegova Sara radijallahu anha roditi još jednog sina Ishaka, i drugu žalosnu vijest da će Lut alejhisselam, odnosno njegov narod, biti uništen. Pa vidimo da meleki imaju sposobnost pretvaranja u ljudski oblik. Naravno, uz Allahovu dozvolu i Allahovo htijenje. Dalje, propisanost gostoprimstva i pohvaljenost njegove primjene kao kod slučaja Ibrahima alejhisselam. Šta je uradio kada su mu došli meleki? Odmah je požurio, kaže, svojoj porodici i došao im sa pečenim teletom. Pazite gostoprimstva. A mi odmah čekamo da vidimo da li će ovaj naš musafir sjediti kratko ili dugo, pa pitamo, hoćeš kafu, pa stavi mu kahvu. Nemoj ga pitat. Pogotovo mi iz Sandžaka smo na posebnom nivou gostoprimstva. Izvadi i posluži sa svim onim što imaš. Allah će ti podarit bereketa. Jer musafiri i gosti koji dolaze odnose sa sobom grijehe. Ne sa sobom, nego brišu grijehe te porodice. I zato je Ibrahim alejhisselam prozvan Allahovim prijateljem zbog gostoprimstva prema ljudima. Bio je jedini čovjek i poslanik koji je prozvan ummetom. Inne Ibrahime kane umme. Doista, kaže, Ibrahim bio cijel jedan ummet, jedan narod. Zbog veličine i težine emaneta koji je podnio i ponio
po pitanju dave i pozivanja u teuhid, u robovanju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. I umro je u 175. godini života, a bit će prvi na sudnjem danu kojem će Allah subhanahu wa ta'ala prekriti kosti mesom. Dakle, prvi koji će biti proživljen i prvi kojem će Allah prekriti njegove kosti mesom. Govoreći o Ibrahimu a.s., već smo bili spomenuli gotovo sve o njegovim sinovima, Ismailu i Ishaku, ali ipak dotaći ćemo se nekih poruka i pouka vezani za njih. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wazkur fil kitabe Ismaila, innehu kana sadiqa al-wa'di wa kana rasulan nabija." Ispomeni u knjizi Ismaila, doista je on bio onaj koji je obećanja ispunjavao i bio je poslanik, vjerovjesnik. Dakle, jedna od njegovih svojstava i atributa je bilo ispunjavanje obećanja, emanet. Tako na izgled mali ibadet, ali i tekako veliki. Veliki za velike ljude, ljude od imana i ljude od principa. Izgubili smo ovaj ibadet, braćo moje drago. Rijetkost je vidjeti sad čovjeka od emaneta. Čovjeka koji održava dato obećanje. Kada nešto kaže, to ispuni. Kada se nešto sa njim dogovoriš, ispuni. I obećanje izvrši. Pa ćemo često čuti da ljudi obećavaju sve i svašta, a ništa od toga ne ispune. Pogotovo, nažalost, naši majstori. Znam slučaj kada mi je majstor rekao, kaže, ja obećavam mnogim ljudima, mnogim klijentima svojim da im uradim, ali kaže, to ne završim. Zašto? Da bi držao kao svoje klijente. To nije od islama, braćo moje draga. To nije od edeba i od svojstava pravog vjernika. Jer vjernik kada nešto obeća, to ispuni. El wa'du dejn, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, obećanje je dug koji se mora ispoštovati i mora ispuniti. I zato Arapi kažu, kada si srećan i radostan, nikako ništa ne obećavaj. Jer čovjek srećan i radostan obećava sve i svašta. A posle, kada dobro razmisli i kada se ohladi od te radosti, vidi da je pogriješio i da je pretjerao u tim svojim obećanjima. I kaže, ne donosi odluku kada si ljut. Jer također ljut čovjek začas će nekoga ubiti, prebiti, ženu, od žene se rastaviti, dati joj talak. A u nekim stvarima nema šale i nema neozbiljnosti. Ako ženi kažeš da je razvedena, razvedena je, gotovo. S tim nema šale. Kao kod naših ljudi. Nekoliko puta on razvede ženu i vrati i razvede je. Kao da je to neka igra i neka zabava. Zašto? Zato što nisu od emaneta, od obećanja. Zato što ne drže svoju riječ. I neozbiljno shvataju sve te ibadete. Kako je Ismail a.s. dobio ovaj nadimak? Sadiqul wa'di. Onaj koji izvršava obećanje. Bileži se tamo u knjigama istorije da je bio trgovao sa nekim čovjekom i da je ugovorio da se nađu negde ujutru, na nekom mjestu. I onda je Ismail a.s. došao na to mjesto. Međutim, nije zatekao svog sagovornika, svog klijenta i onoga sa kojim je trebao sklopiti ugovor. Pa ga je čekao Ismail a.s. sve do mraka, sve do noći. Pa kada je ovaj čovjek prolazio tuda, možda slučajno, zatekao je Ismail a.s. Pa ga je upitao, pa zar si još tu? Zar još čekaš? Kaže, da bome, i tekako čekam, kaže. I onda ga Allah subhanahu wa ta'ala zbog ove stvari nazvao kako ga je nazvao. Sadiqul wa'di, onaj koji ispunjava obećanje. Još jedna od svojstava vjernika i Ismaila a.s. jeste da je naređivao svojoj porodici namaz, zekat i ibadet.
Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbihi mardiyya." Kaže i naređivao je svojoj porodici namaz, davanje zekata i kaže bio je, kaže, onaj kome Allah zadovoljan. Pa vidimo ovdje još jedno od svojstava vjernika, a pogotovo Ismaila a.s., jeste briga o porodici. Vjernik pravi ne smije biti nemaran po pitanju svoje porodice, već mora dobro paziti gdje mu djeca idu, sa kime se druže, šta gledaju na televizoru, šta gledaju na telefonu. Ne smije nikako biti nemaran po pitanju hanume svoje, već mora biti ljubomoran. Paziti šta radi, kako se ponaša, kako se oblači i naređivati joj hidžab, naređivati joj namaz, zekat i tako dalje i tako dalje. Jer to nam je prioritet, braćo moja draga, ako hoćemo da sačuvamo naše porodice. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Ja ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." O vjernici, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre, čije će gorivo, kaže, kamenje i ljudi biti. Pa je Ismail alejhiselam neprestano podsjećao na namaz i na zekat. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Taha, kaže: "Wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha." Kaže: "Naređuj porodici svoj namaz i ustraj u tome." "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha." "La nas'aluka rizqa." Kaže: "Ne tražimo tebe da ti njih obskrbljuješ." "Nahnu narzukuk." Mi tebe obskrbljujemo. "Wal 'aqibatu lit-taqwa." A kaže doista srećan kraj i srećan završetak pripada pravim vjernicima. Pa vidimo ovdje da je čovjeku obaveza da poziva svoju čeljad, svoju ženu i svoju djecu na namaz. I da brine o tome, pogotovo svoje djece. Čak kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da trebamo naređivati svoje djeci namaz od 7 godina. A kada dođu do 10. godine razboritosti, kaže, imamo pravo da ih prišinemo. I jedina stvar za koju čovjek smije dijete udariti jeste za neobavljanje namaza od 10. godine. A mi bijemo za sve i svašta, a zaboravljamo na namaz. A mnogi od nas imamo djecu i stariji od 10 godina. A nemarni smo po tom pitanju. Ismail a.s. je ukupan u Mekki. I od ovog Allahovog poslanika vode porijeklo svi Arapi. A od njegove loze je samo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem od poslanika. Dakle, poslanstvo se nakon njega prekinulo sve do dolaska Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, čiji je on potomak, i sa njim završava ta loza. Dalje, Ishak alejhi selam. Ranije smo rekli da Ishak rođen kada Ibrahim imao 100 godina, dok je Sara imala nekih 90 godina. I Ishaka je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo po dobru i spomenuo na 10 mjesta u Kur'anu. I dovoljan je to šeref i dovoljna je to počast za njega kao poslanika. Pazite, svi dobro znamo činjenicu i podatak da je Allah subhanahu wa ta'ala poslao 124.000 poslanika i vjerovjesnika njihovim narodima. A od te 124.000 samo je 25 poslanika spomenuo u Kur'anu. Tako da im je dovoljna počast što ih je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo po dobru i spomenuo kao poslanike i vjerovjesnike. I ne samo to, već ih je i poslanik sallallahu alejhi ve sellem Muhammed spomenuo po dobru. Pa je rekao za Ishaq alejhi selam da je El Kerim, plemeniti. Pa kada su ga sahabi upitali ko je Kerim koji se spominje, kaže to je Jusuf alejhi selam, sin Jakuba alejhi selam, sin Ishaq alejhi selam, sin Ibrahim alejhi selam, svi četvorica El Kurama, plemeniti. Pa ga Allah subhanahu wa ta'ala nazvao plemenitim. I poklonismo mu Ishaqa
i Jakuba kao unuka i sve ih učini smo dobrim. I učini smo ih vjerovjesnicima da upućuju prema zapovjedi našoj i objavi smo im da čine dobra djela i da molitvu obavljaju i da zekat daju wakanu lana abidin i da se samo njemu, da se samo nama klanjaju, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Pa ovdje vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala opisuje Ishaqa i ostale vjerovjesnike po nekoliko svojstava. Pa kaže za Ishaqa da je bio od dobrih i da je na dobro pozivao. Zatim kaže da je bio od vjerovjesnika kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala odabrao za svoju poslanicu. Pa kaže dalje da je bio upućivač na dobro i onaj koji odvraća od zla. Da je obavljao namaz i da je zekat davao i da se samo Allahu klanjao i samo Allahu obraćao u svim situacijama. I ove osobine i ovi atributi, braćo moja draga, trebali bi biti neodvojiva svojstva od svakog vjernika. Da se okiti ovim ukrasima, da okiti sebe, svoj iman i svoju ličnost. Umro je Ishaq a.s. u 175. godini života, a ukopan je u gradu Halilu ili Hebronu, kako kršćani kažu, gdje je i Ibrahim a.s. ukopan u blagoslovenoj Palestini. Rekli smo prije da od Ismaila a.s. vode porijeklo Arapi i da je Muhammed s.a.s. od loze poslanika Ismaila a.s. dok Jevreji vode porijeklo od ovog drugog Ibrahimovog sina Ishaqa a.s. I svi ostali poslanici mimo Muhammeda s.a.s. vode porijeklo od Ishaqa. Jer je većina poslanika i vjerovjesnika slato kršćanima, slato Jevrejima. Prema tome oni vode lozu od Ishaqa a.s. Za vrijeme Ibrahima a.s. i njegova dva sina Ismaila i Ishaqa živio još jedan poslanik, Lut a.s. On je živio na drugom mjestu i on je poslan kao vjerovjesnik drugom narodu. Međutim, kazivanje o njemu nastavit ćemo ako Bog da inšala sljedeće srijede. I zato molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ovaj govor bude za nas, a ne protiv nas na sudnjem danu. Da istinski slijedimo Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i sve njegove drugove, sve njegove poslanike i vjerovjesnike. Molim Allaha da oprosti meni i vama, da se smiluje našim umrlima, da izliječi naše bolesne i da nas sve zajedno sastavi u dženetu. Allahumma amin. Naša posljednja dova je hvala Allahu, gospodaru svih svjetova. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Savjet Lukmana svome sinu. O sinko moj, ne odlaži pokajanje i povratak Allahu, jer smrt zna doći iznenada. Nevas ibn Seman prenosi sljedeće riječi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Najbolje dobročinstvo je lijepo ponašanje, a grijeh je ono što ti uznemirava dušu i što ne bi volio da svijet sazna. Bilježi Muslim.